Obrenovčanka Maja Stanković je vicešampionka sveta u bodybuildingu, vlasnica i drugih brojnih titula, a odnedavno je nacionalni sudija. Dobila je licencu u Saveza Srbije za bodybuilding, fitness, body fitness i aerobik. Jednostavno sam želela, kad sam već u svetu fitness i bodybuildinga i volim sve to, htjela sam da se oprobam i u tome. Prošle godine sam imala polaganje za nacionalnog sudiju. Taj deo sastoji iz praktičnog i teoretskog dela i eto, od jula prošle godine sam nacionalni sudija. Maja se još uvijek nije našla u ulozi sudije jer želi da nastavi sa takmičenjima. Još uvijek se neću posvetiti ni tom sudijskom delu, ni takmičarskom. Sad trenutno odmaram od svega, posvećena sam poslu maksimalno i planiram da krajem godine izađem na jedno internacionalno takmičenje, da se pripremim. U planu su mi za sljedeću godinu izlazak ponovo na svetskom, jer želim da osvojim prvo mjesto, to je jedino što je ostalo. I u narednom periodu, naredne dvije godine, izlazak na takmičenje u Americi. To je što se tiče takmičenja. To su mi planovi što se tiče takmičenja. Kako kaže, pronaći će vremena da dobije još jednu sudijsku titulu. Još uvijek se neću baviti suđenjem, možda u jesenjoj sezoni, i planiram, pošto sam sad nacionalni sudija, da za dvije godine polažem za međunarodnog, jer moram da sudim dvije godine u državi da bih mogla da polažem za međunarodnog sudiju u Španiji. Novo znanje bit će od velike koristi na takmičenjima. Olakšat će mi dosta na takmičenju, ali opet gleda se forma, najbitnija je forma, procenat masti, separacije mišića, skladnost, da sve bude simetrično, gleda se cijela figura. Do tada u svojoj teretani, ali i u Beogradu, pomoći će drugima da se vrate u formu. Tamo sam i personalni trener i zamjenik glavnog menadžera na Dorćolu. A ovdje u Obrenovcu, da li ljudi mogu da nešto nauče od tebe, da im pomogneš? Ovdje u Obrenovcu sam tu i dalje u Deki džimu, ali sam u ovim jutarnjim terminima, držim personalne treninge i naravno tu sam za sve kojima treba savjet, stručna pomoć vezano za ishranu, za treninge. Prošle godine Maja se iz Južne Koreje u Obrenovac vratila sa srebrnom medaljom sa svetskog prvenstva. Verujemo da će sljedeće godine u naš grad stići i zlato, jer ona nastavlja vredno da radi.